Pripadnici saobraćajne policije policijske uprave u Smederevu rasvetlili su saobraćajnu nezgodu u kojoj je jedan pešak povređen, a vozač napustio lice mesta nezgode. Do obaranja pešaka došlo je 22. decembra u 5 sati 30 minuta u blizini raskrsnice Kolarskog puta i obilaznice oko Smedereva, tako što je nepoznato vozilo oborilo 40-godišnju ženu, nakon čega je vozač bez zaustavljanja nastavio vožnju u pravcu Smedereva. Od posljedica udara žena je zadobila lake telesne povrede i zbrinuta je u urgentno prijemnom bloku opšte bolnice Sveti Luka. U cilju identifikovanja vozila i vozača angažovani su svi raspoloživi policijski službenici i oprema. Intenzivnim operativnim radom utvrđeno je da je pešaka oborilo teretno vozilo Iveco beogradskih registarskih oznaka, kojim je upravljao vozač IS iz Smedereva. Protiv vozača će osnovnom javnom tužilaštvu u Smederevu biti podneta krivična prijava zbog postojanja osnova sumnje da je izvršio krivična dela, ugrožavanje bezbednosti javnog saobraćaja i nepružanje pomoći licu povređenom u saobraćajnoj nezgodi.